Predstavite se. Ja sam Milena Banić, konsultantkinja Centra za prava deteta i koordinatorka projekta. Ovo je projekat unapređenja intersektorske saradnje u zaštiti dece od nasilja koji Centar za prava deteta realizuje u saradnji sa Kancelarijom UNICEF-a u Beogradu. Projekat je usmeren na unapređenje intersektorske saradnje u 12 opština ili gradova u Srbiji. Cilj projekta jeste da se na lokalnom nivou zapravo unapredi intersektorska saradnja, odnosno odgovor, efikasan odgovor svih sektora u zaštiti dece od nasilja. U tom smislu ovaj projekat, između ostalog, pored podizanja kapaciteta profesionalaca koji zajednički u stvari rade na zaštiti dece od nasilja u svojim sektorima, rade zajednički na lokalu i na izradi mehanizma za unapređenje zapravo intersektorske saradnje, a to je sporazum upravo koji je danas potpisan u gradu Sremska Mitrovica. Cilj zapravo ovog sporazuma jeste da se njime prevaziđu zapravo svi problemi koji su negde tokom ovog trajanja projekta i uopšte procesa negde prepoznati u na nivou znači grada Sremske Mitrovice i da se zapravo definišu jasno obaveze i efikasna postupanja svih sektora i njihova međusobna saradnja kako bi se zaštita od dece od nasilja da kažemo brzo odvijala, odnosno da bi svi sistemi pravovremeno i efikasno reagovali.